Zaključno sa jučerašnjim danom u Rumi od virusa COVID-19 obolelo ukupno 38 osoba koje su u stabilnom stanju, čime su se stekli uslovi za ukidanje vanredne situacije na području ove opštine. Jedan lep period od 7 dana iza nas gdje smo pre toga imali stagnaciju na nekom broju od 43-45, a sada imamo, rekao bih, jedan solidan pad i kažem zaključno sa jučerašnjim danom, to je 38, mi smo 16. jula uveli vanrednu situaciju na teritoriju naše opštine kada je broj pozitivnih pacijenata na teritoriju naše opštine bio 57, odnosno 58. Maksimalan broj obolelih koji je zabeležen u Rumi je 91. U štabu podsjećaju i da su u prethodna 34 dana preventivno delovali kako bi se sprečilo dalje širenje zaraze. I dalje dok god bude pretila opasnost i dok god budemo imali pacijente koji su zaraženi COVID-om, mi ćemo raditi mere u smislu podele zaštitne opreme, dezinfekcionih sredstava, u smislu apela da se drže distance. I dalje je na snazi mera 4 kvadrata po osobi u zatvorenom prostoru, i dalje je na snazi mera za manifestacije, odnosno u ovom momentu sportske manifestacije ili sportske takmičenja koje je krizni štab dozvolio da se održavaju bez prisustva publike i tako dalje. Dobra vest za sve privrednike, a pre svega ugostitelje, jeste da se ukida ograničenje rada te da se radno vreme vraća na ono koje je propisano odlukom o radnom vremenu u redovnim uslovima, uz podsjećanje da mere prevencije i dalje ostaju na snazi.